U Ministarstvu građevinarstva kažu da dosadašnji zakoni o stanovanju nisu bili ni dobri ni efikasni. Nacrt zakona o stanovanju i održavanju zgrada predviđa da stambene jedinice vode profesionalni plaćeni predsjednici Skupštine stanara. Smatraju da će sa ovim pristupom moći da se rešavaju svi problemi sa održavanjem koje su do sada imale Skupštine stanara. Mi sada plaćamo kroz razne stvari određeni iznos za održavanje zgrada. Ovdje se ne radi da treba da plaćate veći, nego da bude efikasniji mehanizam. Kako se troši taj novac, na kome se daje i gdje se usmerava. Predviđamo dakle, stambenu zajednicu kao pravno lice u pravnom saobraćaju sa punim svojstvom pravnog lica, što će značiti da će stambene zajednice za sve svoje potrebe moći sad da se obrate i nekim finansijskim institucijama dobiju kredite, da olakšaju svoj način finansiranja onoga što su obavezni da rade. Finansiranje održavanja i troškova stambene zajednice više neće biti na dobrovoljnoj osnovi. Dugovanja će moći da naplate i sudski izvršitelji. Uvek je problem kako naplatiti nešto što je navodno na dobrovoljnoj bazi. I uvek imate, na primjer, zgradu od 20 stanara u kojoj 10 ili 15 stanara plaćaju, a ostali ne. To nije ni fair, niti tako sme da se radi, jer svi koristimo te zajedničke prostorije i svi moramo da ih održavamo. Ovdje predviđamo jedan efikasniji sistem, a to je da odlukama stanara o troškovima, kao i odluci kada je u pitanju profesionalni upravnik koji je prinudno uveden, to je novi institut, dajemo snagu verodostojne izvršne isprave koja se može sprovesti prema zakonu o izvršenju i obezbeđenju, slično kao komunalnim uslugama. Javna rasprava o nacrtu zakona o stanovanju i održavanju zgrada održana je u Velikoj sali Skupštine grada. Prisustvovali su predstavnici opština, javnih preduzeća, stambenih agencija kao i udruženja građana.